الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wa minha jumbin as'a ila ar-Rahman bil ikhlas wat taqwa. بخوف ورجاء منك يا مولا بخوف ورجاء منك يا مولا من القرآن والسنة نستلهم طريق الحق والإحسان أما بعد cijenjena braćo, nastavljamo sa govorom o naredbi i zabrani kao usulskim pojmovima. Govorili smo jučer, počeli smo sa govorom o naredbi i spomenuli smo zadnje što smo govorili jeste da naredba u Kur'anu i sunnetu upućuje na obaveznost izvršenja onoga što se tom naredbom traži. Znači kad sama naredba dođe u Kur'anu i sunnetu, bez ikakvih pokazatelja, bez ikakvih pomoćnih dodataka, upućuje na obaveznost izvršenja. Kad Allah kaže u akimu salat, obavljajte namaz, znači obavljajte namaz, obaveza. Dajte zekat, borite se na Allahovom putu. Kad nema nikakvog drugog dodatka koji ga skida sa tog stepena, ostaje znači naredba koja se mora izvršiti. Korist toga, korist poznavanja ovoga pravila, draga braćo, jeste što bilo koja naredba koja nam dođe u Kur'anu i sunnetu, znamo da je šta? Da je stroga obaveza, sve dok ne dođe nešto što izvodi sa tog stepena stroge obaveze. Tako da, kad sa nekim razgovarate, kad se sa nekim raspravljate, kada vam neko traži dokaz, ti mu kažeš, kaže Allah Želešanuhu, uradi to, a naredba upućuje na obaveznost izvršenja. Sve dok ne dođe neki dokaz, ti mi donesi dokaz da ova naredba se ne odnosi na obaveznost izvršenja. I kada on donese dokaz, to znači da se ovom naredbom nije mislilo stroga obaveza, nego se spušta na stepen menduba i tako dalje. Što ćemo raditi danas u ovom našem predavanju? To je korist, znači poznavanje ovoga pravila. Sljedeća stvar jeste, da li se naredba mora odmah izvršiti? Znači naredba koja dođe u Kur'anu i sunnetu, da li je musliman obavezan da je odmah izvrši dok je čuje? Kao primjer obavljanja hađa. Allah dželešanuhu kaže: "Walillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." A radi Allaha je dužan obaviti hađ onaj koji ima mogućnosti. Kad čovjek čuje ovu naredbu da Allah dželešanuhu, je li obavezan dok stekne mogućnost obaviti hađ ili mu je dozvoljeno da odgodi? To znači vraća ovom usulskom pravilu. Usulsko pravilo je da se naredba odmah mora izvršiti.
znači kod većine islamskih učenjaka, usuliuna, učenjaka usuli fikha, naredba se odmah mora izvršiti. Prema tome, onaj ko stekne uslove za hađ, odmah je obavezan da izvrši hađ. S time što se u ovoj meseli sa trojicom imama razišao imam Šafija koji smatra da se naredba može odgoditi. Tako da onaj koji stekne mogućnost za hađ kod njega može odgoditi, što je slabije mišljenje. Dokazi da naredba se mora odmah izvršiti jesu, prije svega riječi Allaha dželešanu, wasariu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Kaže Allah dželešanu, žurite ka Allahu dželešanu milosti i oprostu i džennetu koji je, znači prostran kao nebesa i zemlja. Žurite. Zatim u drugom kuranskom ajetu kaže Allah dželešanu festebikul hajrat, natječite se u dobro, znači da što prije obavite ono što Allah dželešanu od vas traži. Zatim od dokaza da se naredba odmah mora izvršiti jeste razumski dokaz. Ko je sigurniji? Ili onaj koji odmah izvrši naredbu ili onaj koji čeka? Kaže imam ja pare, Allah će meni dati možda za 10 godina će opet imati pare da obavim hađ. Ko je sigurniji od njih dvojici? Sigurniji je onaj koji odmah obavi naredbu. Jer može umrijeti. Ako zbog onaj nehajnosti svoje bude odgodio hađ, bit će pitan pred Allahom dželešanu po ispravnijem mišljenju. Zatim, ashabi radijallahu anhum, kada bi im dolazila naredba, ne bi odgađali naredbu, nego bi odmah bi je sprovodili u praksu. Zatim, kada naredba, znači koja dolazi u Kur'anu i sunnetu, kada je nije obavezno izvršiti, kada nije na stepenu obavezne naredbe, nego se spušta na stepen dobrovoljnog djela. Rekli smo i ustvrdili smo da naredba u osnovi kada dođe u Kur'anu i sunnetu biva obaveznom izvršiti. Međutim, imaju situacije kada se spušta sa stepena obaveze na stepen menduba. To je u sljedećim situacijama. Prva situacija jeste da dođe pored jednog teksta drugi tekst koji ublažava naredbu. Ili u okviru istog teksta, kur'anskog ili hadijskog, dolazi nešto što upućuje da se nije mislilo na strogu naredbu. Kao što su riječi poslanika sa oselem, sallu kabla al magribi, sallu kabla al magribi, sallu kabla al magribi, limen ša'e. Kaže poslanik sa oselem, klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama, pa onda na kraju dodao i rekao, ko hoće. Znači ove riječi, ko hoće, ublažavaju u poslanikovu naredbu i spuštaju na stepen menduva. To je prva situacija. Ili poslanik sa oselem naređuje u jednom hadisu kupanje petkom, pa kaže guslu je umil džumati vađibu na lakulli muhtelin. Kupanje petkom je obaveza svakom punoljetnom. Obaveza. Međutim, dolazi drugi hadis koji ublažava ovu naredbu i ukazuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo htio skrenuti pažnju na kupanje petkom, gdje kaže men ta voda umil džumati fe biha onima men iktesale fel guslu afdal. Ko se abdesti petkom, postupio je lijepo i po sunnetu. Ako se okupa, još je ljepše postupio. Prema tome, ova druga predaja ublažava onu naredbu u prvom hadisu. U ovom slučaju se spušta naredba sa stepena stroge naredbe na stepen menduba. Druga situacija kada naredba se spušta na stepen menduba jeste kada naredba dođe poslije zabrane. Allah dželešanu nešto zabrani robovima. Allah dželešanu nešto zabrani. Poslije toga im naređuje da se vrate na tu osnovu. Kao što je praktični primjer će vam najbolje pokazati. Allah dželešanu je dozvolio lov. Dozvolio nam je znači da lovimo. Međutim, u ihramima za vrijeme hađa je zabranio lov. Poslije toga kaže wa iza halaltum fastadu. A kada se, znači kad skinete ihrame, kad završite hađ, lovite. Naredba. E ova naredba se vraća na ono na čemu je bila, to je dozvola. Nije stroga naredba. Iako Allah kaže lovite. To je još jedna od situacija kada se naredba spušta na stepen dobrovoljnog djela. Ili mustahaba, ili mubaha, dozvoljene stvari. I treća situacija kada se naredba spominje u oblasti adaba. Na primjer obavljanja nužde. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yamassanna ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yabul. Neka niko od vas ne dotiče polni organ desnom rukom kada obavlja nuždu, kada mokri. Kažu islamski učenjaci, gledajući na to da je ova zabrana prenešena u oblasti adaba, znači lijepog ponašanja i tako dalje, etike, ova naredba nije stroga naredba, nego se misli na lijepo djelo. To jest, poslanik sa selim ovdje nas upućuje da je lijepo da izbjegavamo da desnom rukom držimo polni organ prilikom obavljena, prilikom mokrenja. To su tri situacije, rekli smo, kada naredba spada sa stepena obavezne naredbe na stepen menduba.
Poslije toga prelazimo na novi pojam, a to je zabrana. Šta je zabrana? A isto tako zaboravili smo da definišemo naredbu. U žurbi smo bili i tako dalje, tako da smo zaboravili da navedemo definiciju naredbe. Definicija naredbe je traženje, zahtijevanje, izvršenja određenog postupka riječju sa pozicije sa koje se to može učiniti. Znači sa pozicije većeg ka manjem. Traženje da se izvrši određeni postupak riječju. Znači Allah dželešanu govorom svojim zahtijeva da se izvrši određeni postupak, a Allah ima pravo jer njegova pozicija je pozicija naredbodavca. Međutim, kada bi bilo obrnuto, kad bi mi rekli gospodaru podari nam džennet, ovo podari je naredba, je li tako? Međutim, u ovom slučaju to nije naredba, nego želja. Mada se koristi oblik naredbe, podari, daj, oprosti. Znači, od uslova naredbe je da naredbodavac bude na većem stepenu od onoga kome naređuje. Isto tako sa zabrana je obrnuto. Traženje da se ostavi određeni postupak riječju od strane onoga koji ima to pravo učiniti. Znači, Allah dželešanu svojim riječima i svojim govorom zabranjuje određeni postupak, a on to ima pravo uraditi. Kada Allah dželešanu, ili, znači sad obrnuto. Ako nismo na toj poziciji, onaj koji zabranjuje nije na toj poziciji, onda to nije zabrana. Ako bismo mi rekli, gospodaru, nemoj nas kazniti, jel mi time zabranjujemo Allahu? Ne, nego želimo i molimo Allaha dželešanu. Od uslova naredbe, odnosno zabrane, je da onaj koji daje naredbu i zabranu bude na stepenu onoga koji to može učiniti. To je definicija zabrane. Koje se sve forme u Kur'anu i sunnetu koriste ili oblici za zabranu? Prije svega to su riječi ne radi. La taktulu, nemojte ubiti. Ola takrebu zina, ne približavajte se zinaluku. To je, znači, jedan od oblika koji se koristi za zabranu u Kur'anu. Kad takvu formu nađemo u Kur'anu i u sunnetu, znači da se taj postupak zabranjuje. Nemojte raditi, nemojte činiti, ne lovite, ne ubijajte, nemojte činiti zinaluk i tako dalje. Drugi oblik koji se koristi za zabranu jeste sama riječ haram ili nehi. Znači riječ haramun i nehijun. Kao što su riječi Allah dželešanu, hurrimat alejkum ummahatukum, vama se zabranjuju vaše majke. Kada dođe ovaj oblik, znači glagolski oblik hurrimat ili hurima ili harrama alejkum, to znači zabranu. Ili da dođe riječ nehi, isto, koja isto ima značenje u našem jeziku, pošto je naš jezik siromašniji od arapskog, isto tako znači zabranu. Kaže u hadisu, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an akli luhumil humuril ahliyati wa innaha riksun. Kaže u ovom hadisu, Allah i njegov poslanik vam zabranjuju jedenje mesa domaćih magaraca jer su oni pogani, odnosno nečisti. Ova riječ yanhayanikum, znači kad dođe u Kur'anu i sunnetu, znači šta? Zabranu. Ili yanha, inna Allaha yanha anil fahsha, Allah zabranjuje razvrat. To je druga forma zabrane koja može doći u Kur'anu i sunnetu. Treća forma, odnosno na koji još način ne možemo prepoznati zabranu, jeste da Allah prijeti za određeni postupak. Koga uradi, bit će mu to. وَمَنْ يَقْتُ الْمُؤْمِنَ مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ. Kaže, ko vjernika ubije namjerno, kazna mu je džehennem. Šta mi iz ovoga zaključimo? Da je ubijstvo vjernika namjerno zabranjeno. Iako ne kaže zabranjujem se ubijanje vjernika, ali iz zaključujemo, jer Allah dželešanu, zaključujemo iz ove prijetnje da je zabranjeno. Zatim od stvari koje ukazuju da je određena stvar zabranjena jeste kefaret. Kada Allah dželešanu kaže ko radi to i to, na njemu je da se iskupi. Znači da je taj postupak u osnovi zabranjen. I peta stvar koja nam ukazuje da je određena stvar zabranjena jeste da je Allah dželešanu odredio za nju kaznu. Da je za nju pripremio kaznu na ovome svijetu. Kao što su zinalu, kao što su određene stvari. Gdje se spominje i gdje se zahtjeva izvršenje kazne nad počinjenjem toga. Kao što onaj koji počini zinalu. Kažnjavanje, samo kažnjavanje zinalučara ukazuje na to da je to zabranjeno. Mada ima i zabrana koja ukazuje na to. Zatim, što se tiče zabrane, kao što je bilo kod naredbe, zabrana u Kur'anu i sunnetu kada dolazi, zahtijeva i povlači za sobom, znači ostavljanje postupka koji se zabranjuje. Sama zabrana kad dolazi,
kada se kada Allah Đelešanu i njegov poslanik nešto zabranjuju, ta zabrana u osnovi upućuje da je taj postupak šta? Haram, zabranjen. Dokaz zato jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum anhu fantahu." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kada vam nešto naredim, izvršite koliko ste u mogućnosti. A kada vam nešto zabranim, potpuno ga se klonite." Ovo je dokaz da nehi, znači zabrana u Kur'anu i Sunnetu, zahtijeva obavezno ostavljanje. Zatim, šta još ukazuje da zabrana zahtijeva obavezno ostavljanje, jesu riječi Allaha dželešanuhu: "Vama atakumu rasulu fahuduhu, vama nehakum anhu fentahu." Ono što vam poslanik da, uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite. Sljedeće pitanje kada se govori o zabrani jeste: da li zabrana povlači za sobom ništavnost onoga što je zabranjeno? Allah Đelešanu je zabranio, na primjer, ženitbu mušrikinjama. Ako bi čovjek sklopio bračni ugovor sa mušriknjom, da li je taj ugovor ispravan? Bez obzira živio godinama sa njom, da li on živi po ispravnom ugovoru? Taj ugovor je znači ništavan. Kad Allah Đelešanu i njegov poslanik nešto zabrani, ta zabrana povlači za sobom ništavnost toga što su zabranili. To je jedno od pitanja. Da li zabrana povlači za sobom ništavnost onoga što je zabranjeno? Allah Đelešanu je zabranio kamatu. Ako bi čovjek putem kamate ili sklopio ugovor u kome ima kamate, da li bi taj ugovor bio ispravan? Ne bi. Znači, po ovome pravilu taj ugovor nije ispravan. Zato, kada su u pitanju zabrane, zabrane se dijele sa više aspekata. Prije svega, zbog čijeg je prava zabranjena određena stvar? Ako je zbog Allahovog, znači može biti zabranjena zbog Allahovog prava, a može biti zabranjena zbog ljudskog prava. Allah Đelešanu je zabranio kamatu, zabranio je ženitbu mušrikinjama zbog čijeg prava? Zbog svoga prava. A zabranio je onu vrstu prodaje koju smo spominjali, iz kupoprodaje neđeš, da se poveća cijena, ne sa željom da se proda, nego samo da se mušterija navuče na tu cijenu, taj neđeš je zabranjen zbog ljudskog prava. Ili da zaprosiš ženu koju je zaprosio tvoj brat. Zbog čega je zabranjena prošnja na prositbu brata? Zbog ljudskog prava. Ako Allah Đelešanu i njegov poslanik zabrane nešto što je vezano za Allahovo pravo ili ljudsko pravo, ta zabrana povlači ništavnost tog postupka. Pa smo navodili primjer. Ako Allah Đelešanu je zabranio kamatu, to upućuje na to da onaj koji sklopi ugovor u kome ima kamate, taj ugovor je ništavan. Isto tako, Allah Đelešanu je zabranio prosidbu brata na prosidbu njegovog brata. Prosidbu čovjeka na prosidbu njegovog brata. Ova zabrana upućuje na ništavnost, ako bi se dogodilo da čovjek izvrši prosidbu na prosidbu svoga brata, taj ugovor je ništavan, osim ako mu on dozvoli i kaže: ja ti halalim svoje pravo. Dok kod Allahovog prava nema halala. Allah ono što je zabranio radi svog prava, kamata. Pa makar se dvojica složila i rekla: pa mi smo zadovoljni time. Biva zabranjeno i biva ništavnim kupoprodaja. Dok ako se radi ljudskom pravu i ako je određena kupoprodaja ili određeni postupak zabranjen zbog ljudskog prava, ima pravo, znači da čovjek traži od njega dozvolu, ako on složi, ugovor biva ispravnim. Neki primjeri u kojima zabrana povlači za sobom ništavnost onoga što je zabranjeno. Primjer trgovine nakon što se prouči ezan za džumu namaz. Svaka trgovina koja se sklopi nakon što se prouči ezan, nakon što pozove ezan na namaz za džumu, svaka kupoprodaja biva ništavnom. Zbog čega? Zbog toga što je Allah Đelešanu zabranio nakon što se prouči ezan da se sklapa trgovina. Znači, ova zabrana povlači za sobom ništavnost te kupoprodaje. Zatim kamata, naveli smo je kao primjer. Zatim ženitba mušrikinjama ili mnogoboškinjama ili vatropoklonicama. Allah Đelešanu je zabranio ženitbu ovim ženama. Ako bi neko isklopio ugovor, taj ugovor je ništavan, jer je Allah to zabranio. Zatim od primjera jeste, ako bi se muhrim oženio u ihramu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da se muhrim ženi u ihramu. Ako bi sklopio bračni ugovor u ihramu, taj bračni ugovor bi bio ništavan. I mnogi drugi primjeri. Šta je dokaz da zabrana za sobom povlači ništavnost onoga što je zabranjeno? Dokaz su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Men amila amelen lejsa alejhi amruna fehuva rad."
Onaj koji uradi nešto sa čime mi nismo došli i na čemu mi nismo, to se odbija. Znači odbija se to djelo kao da ga nema. Zatim ashabi radijallahu anhum su radili po ovome pravilu. Pa je Abdullah ibn Omer uzeo ovo pravilo kao dokaz da onaj koji sklopi bračni ugovor sa mušriknjom, da je taj bračni ugovor ništavan. Pa je zabranio i učinio je takav ugovor ništavnim. Zatim, kad gledamo sa razumske strane, Allah dželešanu je zabranio ove stvari. Zabranio određene stvari. Zbog koristi. Ako bismo mi rekli da i pored toga što ih Allah zabranio, da su one ispravne ako se dogode, onda bi to došlo u kontradiktornost sa Allahom mudrošću. Jer Allah je upravo te stvari zabranio da se ne čine. I zabranio je zbog štetnosti. I ako bismo mi rekli da su one ispravne, Allah zabranio ženitbu mušrikinjama, ajde ako se neko oženi, ispravan je ugovor. Ali je učinio haram. Znači u tom slučaju dolazi do kontradiktornosti. Zbog čega onda Allah dželešanu zabranio tu stvar. Prelazimo na sljedeću cjelinu, a to je opšti i posebni tekst u Kur'anu i sunnetu. Am i has. Opšti tekst jeste an je pojam koji obuhvata sve svoje jedinke u jednom trenutku. Znači kad izgovorimo tu riječ, ta riječ obuhvata sve svoje jedinke u jednom te istom trenutku. Kao što je riječ čovjek. Kad kažemo čovjek, obuhvata sve ljude na ovome svijetu. To je znači an. Ili kad kažemo voda, mislimo na svu vodu na ovome svijetu. To je znači, ako tako gledamo, to se smatra tekstom koji je opšti, odnosno am. Koji se izrazi u Kur'anu i sunnetu koriste kao opšti pojmovi. I kad oni dođu, gledamo ih kao tako i obuhvataju sve ono što može ući pod taj pojam. Prije svega to su imenice koje su označene sa određenim članom L. Tu spadaju tri vrste imenica. Zbirne imenice. Kao što su el mušrikun, el mu'minun. Kad se kaže el mušrikun, misli se na sve mušrike. Zbog ovoga el, zbog ovog određenog člana. Ili el muslimun. Kad kažemo, znači to je zbirna imenica, kažemo obuhvata sve mušrike i sve. Jer, na primjer, kad Allah kaže faktulul mušrikine, ubijajte mnogobožce, misli se na sve mnogobožce. Jer je ovo jedan od opštih tekstova u Kur'anu i sunnetu. Zatim tu imamo jedninu kada dođe sa određenim članom, kao što je esariku, ezani, kradljivac, bludnik. Kada u Kur'anu i sunnetu dođe ova jednina sa određenim članom, onda ona obuhvata sve jedinke. Kad kaže Allah dželešanu wasariku wasarikatu faqta'u aydihuma, i kradljivcu i kradljivici odsjecite ruke. Da li se ovdje odnosi na posebno kradljivca ili na svakog? Odnosi se na sve jednog kradljivca i kradljivci ima što se moraju po sunnetu Allahovog poslanika ispuniti određeni uslovi da bi se, ali uopšteno obuhvata svakog kradljivca i kradljivicu. Isto tako riječ Allah dželešanu ezanijetu vazani, i bludnicu i bludnika. Znači, da li se to odnosi na posebno? Ne, nego se odnosi na svakog bludnika i svaku bludnicu. Zatim, od izraza koji se koriste kao opšti u Kur'anu i sunnetu, jeste uslovne čestice. Koji god, šta god, koji i tako dalje. A u arapskom su to men, ma, eju i slično. Znači, men, kogod. Kad kaže Allah dželešanu, wa men yetawakkal ala Allah. Kogod se osloni na Allah, znači ovo men obuhvata svakoga. Men beddele dinehu faktuluhu. Ko promijeni vjeru, kogod promijeni svoju vjeru, ubijte ga. Znači ovo men obuhvata svakoga muslimana i muslimanku koji se odmetnu. Pogledajte kako je ova vjera sadržajna. Ne treba poseban tekst da dođe i za ženu, za čovjeka, za određene skupine, nego Allah dželešanu i njegov poslanik sa jednom riječi obuhvataju sve jedinke. Zatim ma, wa ma taf'alu min khairin. Što god uradite od dobra, ovo ma je opšte i ono obuhvata sve što se od dobra uradi. Ili ejuma, eju, koji god, ejuma mra'ati nekehat bigajri valijin fanikahu aban. Koja god se žena uda bez staratelja, njen brak je ništavan. Znači, to su izrazi koji se u Kur'anu i sunnetu koriste. Bitno je da zapišete ove izrazi na arapskom kako biste i mogli prepoznati kada naiđete u Kur'anu i sunnetu na njih. Od izraza koji se koriste kao opšti u Kur'anu i sunnetu jesu riječi kullun wa jami'un. Sve.
svaki. Znači kada ovaj izraz dođe u Kur'anu i sunnetu, obuhvata sve jedinke. Kad kaže Allah dželešanu, Wallahu khaliqu kulli shay'in. Wallahu khaliqu kulli shay. Allah dželešanu je stvoritelj svake stvari. Ovo kullu obuhvata sve. Četvrti izraz koji se koristi kao opšti u Kur'anu i sunnetu jeste neodređena riječ pomenuta zajedno sa zabranom, odnosno odricanjem. Primjer, kaže Allah dželešanuhu, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. I nemojte mu nikoga kao druga pripisivati. Ovo šeja je neodređena imenica u arapskom jeziku. Obuhvata svaku stvar. A došla je, znači, bez ela, bez određenog člana. A prije toga imamo zabranu, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. I nemojte mu ništa kao druga pripisivati ili nikoga. To je što se tiče izraza koji se koriste u Kur'anu i sunnetu kao opšti. Prelazimo na neka pravila vezana za am, za opšti tekst. Prvo, žena ulazi u sve one tekstove, u opšte tekstove, koji dolaze u vidu množine muškog roda. Kao što su el muslimun, el mu'minun. Iako Allah dželešanu ne spominje ženu, ona ulazi u ovaj pojam. Kad god Allah dželešanu spomene riječ el mu'minun, el muslimun, odnosi se i na ženu. Normalno, ako u tom istom ajetu, odnosno tekstu, nije spomenuta žena. Jer nekad kaže el mu'minune wal mu'minat, el muslimune wal muslimat. Međutim, kada dolazi tekst u kome se samo spominje el mu'minun wal muslimun, u tom slučaju žena ulazi u taj opšti tekst i na nju se odnosi. A zbog čega Allah dželešanu nekad spominje el mu'minune wal mu'minat? Zbog toga što su se žene žalile Allahovom poslaniku, govorile sve, spominju se muškarci, a žene se ne spominju, i onda je u određenim situacijama spomenuta žena da se ukaže na njen značaj, ali je ona ostala u sastavu, gdje god nije spomenuta, ostala je u sadržaju tog govora. Gdje se god spomeni riječ vjernice, odnosi se i na ženu. Zatim, od pravila opšteg teksta jeste kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne traži detalje određenog postupka ili određenog događaja. Dođe mu čovjek i pita ga nešto. Međutim, on ga ne pita o svim detaljima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To njegovo nepitanje upućuje da je taj propis kojeg će on dati opšti. Pa tako dolazi mu čovjek, Gejlan ibn Seleme, koji je imao 10 žena u džahilijetu. Pa je sa njima zajedno prihvatio islam. Kada je zabranjeno da se ima više od 4 žene, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, razvedi, znači ostavi 4, ostale razvedi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pitao kako ih je oženio, je li oženio sve zajedno, ili je oženio jednu, pa drugu, pa treću, što ukazuje da je sve jedno, znači da se da je propis opšti, da je sve jedno, da je dozvoljeno oženiti sve zajedno i da je dozvoljeno oženiti jednu po jednu. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pitao o detaljima, a bilo je nužno da ga pita, jer ovome ummetu potreban taj propis, jer će se sigurno nekad neko zapitati, jel dozvoljeno da sve zajedno oženim, jel dozvoljeno da jednu, da, ili moram posebno svaku od njih. Tako da ovo poslanikov sa oselem nepitanje i nepostavljanje pitanja o detaljima ukazuje na opšti propis. Drugi primjer. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu, poslaniku sa oselem su došle dvije žene i pitale su da li mogu dati sadaku čovjeku i svojoj djeci. One su rekle sadaku, nisu rekle zekat. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, onda one imaju dvije nagrade, nagradu dobročinstva, odnosno održavanja rodbinske veze, i nagradu sadake. Kažu islamski učenjaci da ovaj hadis dokaz i zadavanje da je ženi dozvoljeno da da zekat svome čovjeku. Obrnuto nije dozvoljeno, čovjeku nije dozvoljeno dati ženi zekat. Zbog čega? Zato što je čovjek po šerijetu obavezan da se skrbi o ženi. I ako bismo rekli da mu je dozvoljeno da daje sadaku, onda bi on izbjegavao obavezno skrbljenje o ženi. Dok je obrnuto dozvoljeno, a dokaz je ovaj hadis. Iako se u njemu spominje sadaka uopšteno. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije tražio detalje, nije pitao ih na koju sadaku mislite. Jel mislite na obaveznu ili na dobrovoljnu? Tako da kažu islamski, izvlači iz ovoga pravilo usulsko, da terkul istifsal fi meqam il ihtimal yunazzalu manzilatul umumi fil meqal. Znači, netraženje pojašnjenja u situacijama koje se mogu dvostrano ili dvosmisleno shvatiti, ima propis, ima opšti propis. Dobiva opšti propis. Tako da ovaj hadis, znači, je dokaz i za dobrovoljnu sadaku i za zekat. Od pravila
ama, odnosno opšteg teksta, jeste da se u obzir uzima opštost teksta, a ne posebnost povoda. Šta to znači? Znači, kada Allah dželešanuhu objavi kuranski ajet povodom nekog događaja, povodom znači nečega, vi znate da postoji posebna oblast u kuranskoj nauci koja se zove esbabun nuzul, povodi objave određenih ajeta. E, kada Allah dželešanuhu objavi kuranski ajet povodom nekog događaja, da li se propis odnosi samo na tu osobu povodom koje je objavljen, se odnosi na svakoga drugog koji isto to uradi? Znači, dogodilo se da je čovjek potvorio svoju ženu da je učinila zinalog. Došli su poslaniku sa selem i onda se vrši mula'ana, proklinjanje. I na kraju se rastavljaju. Ovaj ajet o mula'ani koji se u suri Nur objavljen je povodom jednog ashaba. E sada postavlja se pitanje, da li se taj isti propis odnosi na svakog drugog koji to uradi? Po ispravnijem mišljenju jeste. Znači, ne gleda se poseban povod, nego se gleda opštost teksta. To je usulsko pravilo koje je vezano za... Allah dželešanuhu nekad kori židove i kaže, o židovi, o jevreji, nemojte pretjerivati u Allahovoj vjeri. Da li ovaj ajet se odnosi samo na njih ili na svakoga onoga koji pretjeruje u Allahovoj vjeri? Povodom židova je objavljen, međutim odnosi na svakoga onoga koji pretjeruje i koji prelazi granice koje Allah dželešanuhu postavio. Zatim, što se tiče još nekih pravila vezanih za am, od među pravilima jeste da je obaveza raditi po opštem tekstu sve dok ne dođe poseban tekst koji izdvaja određene jedinke iz ovog opšteg teksta. Nama je obaveza raditi, ili muslimanima je bila obaveza raditi po riječima Allaha dželešanu, yusikumullahu fi auladikum, Allah vam naređuje da oporučite imetak svojoj djeci, da vaša djeca znači podijele imetak, da ostavite svojoj djeci imetak. Ovo svojoj djeci je opšte karaktera, odnosi se i na djecu poslanika, i na djecu znači koja su nevjernici. Međutim, dolazi i muslimanima je bilo obaveza raditi po ovome tekstu sve dok nisu došli posebni dokazi gdje se izdvaja znači dijete nevjernik ili ubica. Dijete koje ubije svoga oca nema pravo u njegovom nasljedstvu. Zatim djeca poslanika se izdvajaju. Djeca poslanika nemaju pravo nasljedstva u imetku, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nahnu ma'sharul anbiya la nurasu ma taraknahu fahuwa sadaka." Mi skupina poslanika se ne nasljeđujemo, ono što ostavimo je sadaka. Znači, ovaj hadis je posebnog karaktera i on izdvaja iz ovog opšteg ajeta, izdvaja koga? Djecu poslanika. Iako ajet kaže Allah vam naređuje da oporučite svojoj djeci. Prvi koji se ubraja u tu skupinu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, dolazi poseban tekst koji izdvaja djecu poslanika. Zatim dolazi poseban tekst koji izdvaja ubicu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la yerisul qatilu shay'a. Ubica ništa ne nasljeđuje. Znači, iz ovog opšteg teksta izdvajamo ubicu. I tako svaki drugi tekst obaveza raditi po njegovoj opštosti sve dok ne dođe poseban dokaz. Zatim prelazimo na zadnju večerašnju oblast, a to je has, poseban tekst. Jer usko su povezani. Ako tekst nije am, onda je has, poseban, koji izdvaja određene jedinke iz opšteg teksta. Kada smo govorili o amu, definisali smo ga kao pojam koji obuhvata sve svoje jedinke u jednom trenutku. A has je izdvajanje određenih jedinki ili jedinke iz opšteg teksta. Znači, imamo određeni propis koji važi za određenu znači grupu ljudi. Dolazi poseban tekst i izdvaja neke jedinke, kao što smo sad naveli, za nasljedstvo. To je znači has, odnosno tahsis, izdvajanje određenih jedinki iz opšteg teksta i davanje njima posebnog propisa koji se razlikuje od propisa koji važi za opšti tekst. Postoje 9, u stvari 8, mi ćemo navesti 8 muhasisata, odnosno stvari koje mogu činiti tahsis i kojima se može činiti tahsis, izdvajati jedinke iz opšteg teksta. To je prije svega his, zapažanje. Znači, zapažanjem možemo iz opšteg teksta izdvojiti neke njegove jedinke. Kaže Allah dželešanu: "Tudemmiru kulle şey'in bi izni rabbiha." Vjetar kojeg je Allah poslao je sve sravnio sa zemljom. Sve redom je porušio. Međutim, ako gledamo, zapazit ćemo da nisu srušena šta? Nebesa, da nije srušena zemlja,
Znači našim zapažanjem vidimo da se nije mislilo na sve, nego na, i da se određene stvari mogu izuzeti iz ovoga opšteg teksta. Iako je rekli smo da riječ kullu znači opšte sve, ali zapažanjem se vidi da se ne misli na sve, da je ostala zemlja, da su ostale nebesa i tako dalje, brda. Druga stvar kojom se može činiti izdvajanje, odnosno taksis, jeste akl, razum. Allah Dželešanuhu kaže u Kur'anu, Wallahu khaliku kulli şey, Allah je stvoritelj svega. Šta razumom izlazi iz ove opštosti? Znači izlazi iz ovoga kullu şey, izlazi Allah Dželešanuhu. Čime razumom? Nemoguće da Allah Dželešanuhu sebe stvorio. Razumom izdvajamo i izlazi, znači Allah Dželešanuhu. Iako kaže Allah je stvoritelj svega, a u to sve ulazi Allah, ali izlazi, znači razum, nemoguće je da Allah Dželešanuhu samog sebe stvori, jer Allah Dželešanuhu nije stvoren, što je od našeg vjerovanja. Zatim, drugi primjer za izdvajanje razumom jeste, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, hamsu salavatin ketebehunna Allahu alel ibad. Pet namaza je Allah propisao svojim robovima. Ako razumom, znači gledamo, koje kategorije izlaze iz ove opštosti, jer ibad je opšti pojam, el ibad. Izlazi znači luđak, izlazi dijete. Iako je, znači spomenut opšti pojam, razumom se izdvajaju ove kategorije. Dalje, od stvari kojima se može činiti izdvajanje, jeste konsenzus, iđma. Pa tako, ashabi radijallahu anhum su se složili da je dozvoljeno ocu natjerati djevojčicu da se uda, znači bez njenog pitanja. Iako u hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la tunkehu al-bikru hatta tusta'zan. Ova djevica, odnosno djevojka se ne udaje dok se od nje ne zatraži dozvola. Znači ovo je opći tekst, ali praksa ashaba i njihov konsenzus izdvaja djevojčicu, jer je Ebu Bekr radijallahu anhu udao svoju kćer za poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada se ona nije ni pitala. Znači jedna od stvari kojom se čini taksis izdvajanje je konsenzus. Iako ovaj tekst opšti, ne udaje se djevojka bez njene dozvole, znači konsenzusom, slaganjem svih ashaba radijallahu anhu izašla je i izvedena iz ovog opšteg propisa djevojčica. Zatim od stvari kojima se čini taksis je kijas, analogija. Sad malo samo ćete trebati napregnuti se. Ja ću nastaviti da to bude što jednostavnije. Allah Dželešanuhu je dozvolio trgovinu i kaže halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah Dželešanuhu je dozvolio kupoprodaju, zabranio je kamatu. U ovo dozvolio je kupoprodaju ulazi i prodaja riže za rižu sa različitom vrijednošću. Jer Allah je dozvolio kupoprodaju, a kad prodaješ rižu u različitim vrijednostima, to je kupoprodaja. Međutim, kijasom, analogijom riže na one vrste koje su spomenute, danas smo govorili o kamati, na sve one vrste koje su spomenute, jer riža nije spomenuta kao zabranjena. Znači analogijom riže na one sve vrste hrane, izdvajamo rižu iz ovog opšteg teksta. I smatramo znači da je zabranjena taj vid prodavanja različite vrijednosti riže za različitu vrijednost. Iako u osnovi, po ovome govoru, po govoru Allaha Dželešanu, halallahu al-bay, Allah je dozvolio kupoprodaju. Međutim, analogno, rižu, znači poredimo sa svim onim stvarima koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da u njima bude razlikovanje u vrijednosti, i onda dajemo isti propis riži. Drugi primjer. Allah Dželešanuhu kaže: "Ez-zanijetu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhumā 100 jalda." I bludnicu i bludnika svako od njih izbičujte sa 100 udaraca. U ovaj opšti ajet ulazi i rob, znači rob bludnik. Za roba bludnika se ne prenosi nikakav tekst ni u Kur'anu ni u sunnetu. Ali se ipak bičuje sa 50 udaraca. Kako? Analogijom na robinju u drugom kur'anskom ajetu. Znači izdvajamo roba iz ovog opšteg ajeta kijasom. Analogijom, analogno na robinju za koju Allah Dželešanuhu kaže da se kažnjava sa 50 udaraca. To je izdvajanje, odnosno taksis koji se čini analogijom. Poslije toga imamo taksis izjavom ashaba radijallahu anhum. Znači ako nađemo izjavu ashaba, ona može biti taksis za jedan opšti tekst. Allah Dželešanuhu u suri Nisa kaže: وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ. Kaže, ako čovjek
bude naslijeđen kelalom, to jest da nema ni oca ni sina, znači nema ni uzlazne ni silazne loze, a ima ne brata i sestru. Ovo brat i sestra je opšti pojam, bilo da se to radi o bratu po majici i ocu, ili bratu samo po ocu, ili bratu samo po majici. Međutim, iz izjave ashaba izvodimo da se tu odnosi samo na djecu po majici. Jer je ovaj Abdullah ibn Mes'ud ovaj ajet čitao i učio, وَلَهُ أَبٌ أَوْ أُخْتٌ لِأُمِّنْ, a ima brata i sestru po majici. Znači ovaj kiraet koji se prenosi od Abdullah ibn Mes'uda, njegova izjava, jer je nemoguće, to smo govorili kad smo govorili iz usuli fikha o iznimnom kiraetu, nemoguće je da ashab kaže o Kur'anu nešto što nije čuo od poslanika sose. Jer nemoguće da ashab doda od sebe u Kur'anu, najmanje što je moglo biti jeste da je to čuo od poslanika sose. Zatim od stvari koje mogu činiti taksis i kojima se može izdvajati određene stvari iz opšte teksta jeste sam ovaj kuranski hadijski tekst. Znači imamo kuranski tekstova u kojima se nešto uopšteno spominje. Imamo drugi kuranski tekstova koji izdvajaju određene ovaj jedinke iz tog opšteg teksta. Kaže Allah dželešanuhu: "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru." I kaže neka razvedenice, raspuštenice čekaju 3 mjesečna pranja. Ovdje raspuštenice obuhvata sve vrste raspuštenica, i one koje ostanu trudne, i one kojima pogine muž, i one koje još nisu stupile još nisu imale vezu, udale se, ali nisu imale vezu, prije toga im čovjek, desi se da čovjek umre. Međutim, dolaze drugi kuranski ajeti koji izdvajaju ove kategorije. Ovaj ajet jeste opšti, međutim ima druge ajete koji izdvajaju, pa Allah dželešanuhu kaže za trudnice da je njihov rok dokle dok se ne porode, pa makar to bio dan. Znači iz ovog opšteg teksta vidimo da Kur'an čini taksis Kur'anu. Kur'an sam izdvaja iz opštih tekstova koji se navode u Kur'anu, izdvaja određene jedinke. Bilo da se radi o taksisu Kur'ana sunnetom. Znači da u Kur'anu se prenese opšti tekst, a poslije toga dolazi sunnetom poseban tekst koji izdvaja određene kategorije. Naveli smo primjer za podjelu imetka. U Kur'an se prenosi da je to uopšteno, dok dolazi u sunnetu, dolaze izdvajanje koga, djece poslanika, nevjernika, isto dijete nevjernik i ovaj ubica. Bilo da se radi o taksisu sunneta bi sunne, znači da sunnet izdvaja iz sunneta, iz opšteg sunneta izdvaja određene jedinke. U hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio uopšteno zlato i svilu. Međutim, dolazi drugi hadis u kome se izdvajaju žene. Pa kaže u prvom hadisu od Huzejfe radijallahu anhu: "Nehen nebiju sa oselem en nešrebe fi anijeti zehebi u alfiddati, wa en nekule fihima, wa en lupsi lhariri u divađi, wa en neđli se alihi." Poslanik sa oselem je zabranio da pijemo u zlatnim posudama i da jedemo u zlatnim i srebrnim posudama i da jedemo u njima, kao što nam je zabranio da oblačimo svilu i brokat i da sjedimo na njima. A u drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Uhilla adh-dhahabu wal-hariru li-inasi ummati wa hurrima 'ala dhukuriha." Znači, svila i zlato se dozvoljavaju ženskadi iz moga ummeta ili ženama iz moga ummeta, a zabranjeno je muškarcima. Znači, vidimo hadis čini taksis hadisu u jednom hadisu, i ovo je donijelo dosta smutnije kod ljudi. Dok nije nastao usul i fikh za ljude, ljudi su mislili da je Kur'an kontradiktoran, da je sunnet kontradiktoran. Kako u jednom kur'anskom ajetu Allah kaže ovako, u drugom ovako, u hadisu ovako, ovako. Znači došlo je do nesvatanja Kur'ana i sunneta. Dok nije došao imam Šafija, to smo govorili kada smo govorili o uvodu usul i fikh, dok nije napisao usul i fikh i dok nije pojasnio te stvari. Zato je imam Šafija rahmetullahi alihi donio dobro koje se ne može ni pojmiti za ovu vjeru. Jer je kod ljudi razbio tu famu o kontradiktornosti ajeta ili hadisa. Zatim od stvari kojima se može činiti taksis, odnosno posebno izdvajanje, jeste praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Allah Đelešanu kaže u Kur'anu وَلَا تَكْرَبُهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنُ, govori za ženu u hajzu, kaže nemojte im se približavati. Ovo nemojte približavati, nikako im se nemojte približavati dok se ne očiste. Dok u praksi poslanika sa selem nalazimo da je poslanik sa selem se naslađivao tijelom svojih žena osim polnog odnosa. Pa kaže Aisha radijallahu anha hadis koji mu tefeku na li, kane nebiju sa selem je muruni fe teziru fe jubaširuni u anahaidu. Poslanik sa selem bi mi naredio da se zagrnem, da obučem donji ogrtač, a zatim bi se naslađivao mojim tijelom, a bila sam u hajzu. Iako Allah kaže nemojte se približavati, međutim poslanikova praksa pokazuje da se ovdje mislo nemojte se približavati polnom odnosu. To su bile neke stvari kojima se čini taksis. Zatim, što se tiče znači ostalih tema, sutra ćemo ako Bog da nastaviti sa mutlakom i mukajedom, pojasnit ćemo inša Allah i ta'ala šta znači i na kraju ćemo završiti, rekli smo, sa fetvama, sa uslovima koji su potrebni za fetvu, za mučtehida i uslovi koji se moraju ispuniti da bi čovjek bio mučtehid, odnosno muftija. Akulu kauli hada, vastagfirullah li velakum fastagfiru. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله يا pozivam k Allahu imajući jasnu dokaz ja i svaki onaj koji me slijedi i neka je hvaljen Allah ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.